Ekipa Zlatibora u 19. kolu nije odigrala najbolje, ali je uspjela da dođe do boda koji je ostavlja na čelnoj poziciji Prve lige Srbije. Na pitanje novinara portala Zlatibor Press, koji je redovno izveštavajući u prethodna dva mjeseca objavio više od 20 tekstova o FK Zlatibor, zašto lider takmičenja nije odigrao kao u prethodnih nekoliko kola, trener Predrag Listanović je imao sljedeći odgovor. Pa moj sutis, iskreno vam kažem, ja vaše medije sam pratio ovi zadnje koje ste izbacili, ali vi ste svi novinari tih medija, u tim medijima vidio sam da Zlatibora nema uopšte. Tako da moji sutisci, da ste vi nas ugasili po tim medijima, tako da su ti moji jedini utisci, pošto vi ne želite da pratite ovaj klub, samo je to moj komentar, ne bi ništa dalje želio da komentariš. U prilično sadržajnoj utakmici Radnički je poveo u 43. minutu nakon kornera kada je Spasić sa prve stative uputio udarac, a lopta se od igrača Zlatibora odbila u mrežu. Pri jakom vetru na stadionu Švajcarija Zlatibor je izjednačio u 58. minutu kada je napadač Đokić dobro reagovao na drugoj stativi na centaršut kapitena Jovanovića i postigao treći gol u sezoni. Pa moram da kažem da sam prezadovoljan bodom. Došli smo na noge lideru na tabeli. Imali smo u prethodnom kolu u Milanovcu poraz gdje nismo ušli kako treba u utakmicu, imali smo taj psihološki moment. Na ovoj utakmici bilo drugačije, mislim da je bila, slažem se s vama, sadržajna utakmica, imali smo mi svoje momente, imao je Zlatibor, na kraju bi ja to rekao da je taj bod i negde realan i mi smo zadovoljni sa njim. Na tabeli je Zlatibor i dalje na prvom mjestu sa 34 boda. Isti broj bodova stoji na kontu Kabela, kojem kazna oduzimanja 10 bodova još uvijek nije pravosnažna. Metalac ima bod manje od Čajetinskog tima, Grafičar 2, a Kolubara 3. U narednom kolu Zlatibor gostuje Kabelu u Novom Sadu.